situacija s muškarcem. Ne, nemoj ti meni muško, je muško, s kim si se ljubila? S dedabisom. To crna nadice, zar s dedabisom? Žere, čekajte! Mogu da vam dovedem pravo muško. Ubijice! Kunem se u ognjak u babin grob. U dušu babe moje boginje se kunem. Imate 3 dana da se vratite. Posle toga znate šta vas čeka. Smrt ste mi propastile. Ima da me vratite u grob kako znate i umete. Ste čule? A ja mislio da zemlja bez muževa postoje samo majka. Muško! Ostavi, gledaj, muško! Čovek od... Čovek od čelika. Čavstvo. Deco, nabavili smo 2 muškarca. Meni samo jedan treba. Onog drugog ću vama da ostavim.